Na ravnoj Romaniji i Sokolcu danas je obilježena godišnjica odbrane Sarajevsko-Romanijske regije u proteklom odbrambeno-otadžbinskom ratu. Odbijajući 35 neprijateljskih ofanziva za 4 godine ratovanja, borci Sarajevsko-Romanijskog korpusa Vojske Republike Srpske izvojevali su na današnji dan 1995. godine najveću bitku za ustavljanjem opšte ofanzive, koju je na širokom Sarajevskom ratištu pokrenula takozvana armija Bosne i Hercegovine. Od skoro 20.000 boraca tog korpusa svaki peti je poginuo, dok ih je 10.000 ranjeno. Poginuo je po svoju 21. godinu, a bratić od 20. Ostala sam bez ikoga. Djece više nemam, to je sin jedinja koji sam gledala kao dragog Boga od danas. Ništa, nemam nikoga. Tuga, bol, dok sam živa. Više me nikad u životu niko neće zvonit mama. Vječni pečat sam dobila koji nikad probojel peć. To je. I brat je podlego ovdje i saranjen je i majka od ovog djeteta. Ostala sam evo ovako da obilježavam te njihove grobove i da tugujem je. Korpus je formiran 22. maja 1992. godine prema nalogu glavnog štaba Vojske Republike Srpske, a njegove jedinice bile su razmještene na širem području Sarajeva. Odbrana Sarajevsko-Romanijske regije bila je jedan od najtežih zadataka Vojske Republike Srpske. Jedan od učesnika ovog odbrambeno-otadžbinskog rata na ratištima oko Sarajeva, dobro se sjećam tih dana, kada je nastupao mjesec juni, kada nismo samo napadnuti od strane muslimanskih jedinica, nego jedinica NATO snaga i snaga za brze intervencije. Tog jutra je osvanulo, na radio Iliđi se javio, a ovdje kaže slobodni Igman, pala je Iliđa, Srbi se predaju, samo da bi stvorili određenu paniku među srpskom narodu. A šta se desilo? Desilo se to da je običnim danima prolazilo iz Sarajeva, iz Hadžića, Ilijaša i mjesta koje su bile vogoše pod kontrolom srpskih snaga, prolazilo između 70 i 100 vozila. Kada je krenulo bombardovanje, dnevno je prolazilo samo 7 vozila. Narod odlučan da ostane na svojim prostorima. Nažalost, odbranili smo te prostore, za zelenim stolom su nam oduzeta mjesta, oduzeta su naša vjekovna ognjišta. Na vojničkom groblju Novi Zajtinlik na Sokolcu, gdje je danas služen parastus, sahranjeno je 949 poginulih boraca ove regije. Tu ne leže samo naši najmiliji, tu leže temelji naše slobode i naše Republike Srpske. Zato smo ponosni i svako onaj ko danas u Republici Srpskoj ne daje svoj puni doprinos da danas u miru gradimo i izgrađujemo časnu, ponosnu Republiku Srpsku, onu za koju su oni dali svoje živote, mora doći na ovo mjesto. Ali isto tako na ovo mjesto moraju svi doći oni koji su protiv Republike Srpske, koji govore o tome da smo mi agresori, da je Republika Srpska genocidna, pogotovo ovi iz Sarajeva, gdje danas nema Srba, da dođu ovdje, da vide da su oni danas ovdje. I u manastiru Svetog velikomučenika Georgije na ravnoj Romaniji, na čijim su zidovima unutrašnjosti ispisana imena više od 4.000 poginulih boraca ovog korpusa, danas je služen parastos za poginule srpske borce koji su odbranili Sarajevsko-Romanijsku regiju.